da mi nisi nazivali selam. Kaže, pa bi se okretao i gledao desno i lijevo, nikoga ne bih vidio. Nikoga ne bih vidio. A čuo sam da mi govori, Esselamu alejke, ja ne bi Allah. Neka je spas na tebi, Allahov vjerovjesniče. Sami sad vidite sami i nekoga kaže, Esselamu alejke. Okreniš nigdje nikoga ne. Šta biste vi pomislili? Prepadate neko. Pobjegu. Jer mame sada se prepuži Džibrila alejhi salatu vesselam, što će inšala kasnije doći. Prepuži se Džibrila alejhi salatu vesselam. Što? Došao je tamo noć, došao mu u pećini van Mekke gdje nigdje nikoga nema, sa čudnim glasom. I obliku je nikada tad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije vidio. Prva objava došla je na Džebelu Hire u pećini. Neki kažu šta je pećina? Hira. Međutim, nije pećina Hira. Brdo je Hira, a na njemu je pećina. Ali eto, neki su prilijepili naziv pećini da se zove Hira. Molim? Nisam se Bogom penju gore. Ha, brdo zove Hira, a pećina ništa. Pećina na brdo Hira. Na brdo Hira. Nekom salam. Mnogi kada odlaze na hađ na umru, penju se gore. Ja sam pošao Boga, zadihao sam se prvi 20 metara, rekao sam Boga, ja gore neću, gore nema ibadeta. I piše, veliki tali pišu, onaj koji ide gore neka ne ide od nije čega drugog, samo jednostavno ako želi da vidi gdje pećina Hira, onaj koji ide radi ibadeta nečega drugog, čini novotari. I stvarno mnogi ljudi gore odlaze, klanjaju, utarljaju po pećini. Iako se radi, jedan brat kaže, tu se sasvim radi na maloj sobici, jel? Alim salam. I može jedan čovjek možda njega ući tu stati i klanjati tako. Međutim, ljudi misle da je to približaj Allah subhanahu wa ta'ala, pa se penju gore i često se desi da neko od njih siđe brže nego što se pogodi. Aisha radijallahu anha kaže, prvo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bilo pokazano, jeste istiniti snovi. Kaže, nije nijednog sna vidio, a da mu se taj san nije obistinio, poput sabahske zore. Dakle, tako bi smo ti snovi jasno izlazili. Sve ono što vidi, vidio bi i u javnosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, šehr Ramadana lazi uzela fihil Kur'an. Mjesec Ramazana je taj u kojem je spušten Kur'an. Učenjaci razilaze oko toga šta se podrazumiva mjesec Ramazana je taj u kojem je spušten Kur'an. To jest, da je spušten od Allaha subhanahu wa ta'ala do levhul mahfuza, a onda da je u 23 godine spušten sa levhul mahfuza do zemlji, i postoje druga mišljenja, to je da je Allah subhanahu wa ta'ala do levhul mahfuza pa do poslanika sallallahu alejhi ve sellem spušten 23 godine i tako dalje. Dakle, postoje razilaženje među učenjacima. Allah subhanahu wa ta'ala također kaže u drugom ajetu: "Inna anzalnahu fi lailatin qadr." Mi smo ga objavili u noći Kadra. Kada je noć Kadra? Jedna od neparnih noći zadnje trećine Ramazana. To je 21. 23. 25. 27. ili 29. noći Ramazana, Allah najbolji zna. Prva koja je primila islam je bila ko? Hadidža. Ovo je jedan lijep primjer da prvi koji staje uz čovjeka u njegovom rahatluku, u njegove nedaće žena. Hajl žena. I onaj kome je data hajl žena, on će osjetiti slast ovoga svijeta. I čovjek obično kad se vrati, i oni koji su oženi od vas studenata, fasuješ na fakultetu ocjenu, kome si se požali? Draga žena, danas sam fasuo i tako dalje. Jel dobro si prošao, dobio si sedmicu, kaže, danas sam dobio sedmicu. Mašala, dobio sedmicu pa se veseli. Molim, gdje si halep u nedelju? Pardon, u subotu. Ti nama fino u petak reče, nemoj niko ide kući, trpite se, nemojte ići kući, ostanite. Pa ja sam. Izdala nas snaga, ja. Dobro. Aisha radijallahu anha nikad nije dozvoljavala da neko kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto loše, niti u njoj da kaže nešto loše. Ona bi odbijala. Naprotiv, branila je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bila je ugledna žena. Aisha ili Hatidža? Pardon, Hatidža. Hatidža radijallahu anha i prije poslanstva i prije samog braka vjerovala Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Su mi govorili nešto o nagovještaju Vereke ibn Novela, kad je čula od njega da bi mogao biti upravo zato. I očekivala je taj trenutak kad će mu doći objava. Kaže, zbog te njene podrške i zbog njene ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i zbog toga što je bila prva koja je prihvatila njegove riječi sallallahu alejhi ve sellem, Allah subhanahu wa ta'ala ju je poselamio putem Džibrila. Pa kaže Džibril alejhi selam,
Boži poslaniče, prenesi Hatidži selam od njenog gospodara. Prenesi njoj selam od njenog gospodara. Da Allah subhanahu wa ta'ala poselami svoju robkinju. Za razliku od današnjih žena, koji kad muž krene u vjeru, odnosno kad se prihvati vjeri, kaže, nemoj bolan, što se prikazi, što će tolika brada, vid kakav si, kako ste ja pred svoj familiju odvest, pa vid kakav ti je kraga, vid kakav si čupav, pa vid kakav ste mre, pa jesi, vaki si, pa naki si, pa nikak si. Nestane na stranu svog čovjeka. A kakva je bila Hatidža? Dok je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i rekao desnom se to o čem ćemo šala govoriti, odmah ga je prihvatila i povjerovala u njega, sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga, smijeti se mašala vesa. Nakon toga, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je propisan namaz. Kakav je bio namaz? Kakva je bila forma namaza na početku? Dva puta. Fendum? Ajde. Ha? Molim da ste tedri. Da ste tedri. Po meni je dri. I nakon tela tedri. Bila je propisana po dva rekiata. Ujutru i navečer. Zatim je namaz bio propisan po dva rekiata kroz sve namaze. Po dva rekiata da klanjaju. Znači, to je na početku samo šarijeta. Zatim, kada je došla konačna objava, bilo je naređeno da krati četvr rekiatni na dva rekiata kad su na putovanju, a kad borave kod svojih kuća, da klanjaju onakve namaze kakvi jesu. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio propisan namaz, došao mi je Džibril odmah nakon što se pojavila zora. Pa mu je klanjao sabah. I onda otišao. Kad je sunce došlo u zenit, došao je i klanjao je sa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem namaz. Kad je sunce prešlo da je sve postiglo svoju sjenku dva puta, klanjao mu je kindiju namaz. Kad je sunce zašlo, klanjao mu je akšar namaz. Kad je nestalo crvenila sa neba, klanjao mu je jaciju. Pa mu je rekao, to su namazi, odnosno vidio od Džibrila alejhi ve sellem, kako je uzeo abdest, a onda kako je klanjao namaz. Drugi dan Džibril je došao pred izlazak sunca, ali još tama se nije bila, dakle, razišla. Pa mu je klanjao ponovo sabah. Pa mu je došao, klanjao podnevski namaz, kad je sve prihvatilo svoju sjenku dva puta. Pa mu je klanjao podne namaz. Pa je onda došao još kasnije nego prije na dan, pa mu je klanjao kindiju namaz. Rekli smo da je kindiju prvi dan klanjao kad je bila sjenka dva puta od svega. Pa mu je klanjao akšan. Pa mu je klanjao akšam nakon što je sunce zašlo, a jaciju je klanjao na kraju prve trećine noći. I rekao, Muhammede, ovo je namaz od vremena do vremena. Kada se prihvata. Dakle, onaj koga obavi u tom vremenskom vaktu, obavio je namaz u njegovo namasku vrijeme. Također, oni koji su primili islam na početku, prvi je bio ko? Ne, nije. Prvi je bio Alija ibn Abi Talib. Prvi koji je primio islam. Alija ibn Abi Talib. Primio islam. Zašto? Jednom prilikom kad su sjedili Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Talib. Sjedio sa njima i Alija. I sjedio još jedan od sinova Ebu Taliba. Pa je Ebu Talib zagrlio tog svog sina. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem primijetio da šta? Da li ja šara, odnosno babo zagrlio onoga, njega nije. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zagrlio Aliju. I kaže, Ibn Hišam ovdje spomenuo, da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naučio zagrlio, Alija nikad više nije pustio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego je non stop bio sa njim. Tako da je bio prvi od onih koji je primio islam. Zatim, Zaid ibn Harise je bio sluga, odnosno rob kod Hadidže radijallahu anha, da bi Hadidža, kad se udala za Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poklonila ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga oslobodio, pa je njegov otac Harise došao sa svojim bratom tražeći Zejda da ih pusti kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i zaberi između mene i svog oca. Kaže, ne, ostajem kod tebe, Boži poslaniče. I njegov otac normalno ostavio ga kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
Ali nije se zvao Zaid ibn Harith, kako se zvao Zaid ibn? Kako se zvao? Muhammed, zato zvao se ga da je Muhammed s.a.v. sin, odnosno posinak. Kada je Allah s.a.v. objavio u Duhum li Abahim, pozivajte ih po njihovim očevima, onda je, onda su ga sahabi ponovo počeli zvati Zaid ibn Harith. Zatim, onaj koji je primio islam sljedeći je bio Ebu Bekr. Ebu Bekr se naziva... Kako mu ime? Ibn Abi Kuhafe. A pravo ime kažu da mu je bila Abdullah, drugi kažu da mu je bila ime Atiq. Ovo će vam doći u ispitu. Da ne bi bilo, ko što sam ja prošli put rekao za Bekama. Nemojte mi govoriti o futbalerima. Dakle, kažu da se zvao Abdullah, ili Atiq, ili Atiq. Međutim, Atiq kaže se da imao nadimak zbog svog lijepog izgleda. Jer riječ Atiq znači onaj koji ima lijepo lice. Onaj koji ima lijepo lice. Reci paš, nešto nije jasno. Ništa nije jasno. Allahu ekber. Zatim, od Davi Ebu Bekra radijallahu anhu, islam su primili Osman ibn Affan, Zubair ibn Awan, Osman ibn Affan, Zubair ibn Awan, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha ibn Ubaidullah i mnogi drugi. Molim. Osman ibn Affan. Osman ibn Affan. Zubair ibn Awan. Ovo su bili dakle oni prvi koji su primali islam. Abdurrahman ibn Auf. Sa'd ibn Abi Waqas. Talha ibn Ubaidullah. Ima mnogi drugi. Ubaid ibn Jarrah. Amir ibn Abdullah ibn Jarrah. Ebu Seleme. I drugim ima njih. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tri godine je u tajnosti pozivao ljude u islam. Tri godine u tajnosti je pozivao u islam. Dakle, pojedinačno. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala zatim je objavio وَنْذِرْ عَشِيرَتِكَ الْأَقْرَبِينَ وَاخْفِرْ جَنَاحَكَ لِمَنِ تَبِعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ i opominji svoju bližnju rodbinu. Da bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izašao i onda pozivao u javnosti o Benu Hašim, o Benu Abdulmutalib i tako dalje, pozvao svu svoju rodbinu i rekao, kada bi vam popio se na safru, kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada bi vam rekao da iza ovoga brda stoji vojska koja će vas napasti, biste li povjerovali? Kažu, nikad od tebe nismo okusili šta? Laž. Kaže, ja sam vama jasni opominjač ispred teške kazne. Da vjeruje da nema drugog bogažanstva koji se zaslužuje bavio svima Allah i tako dalje. Ja sam vam od Allaha poslanik. Šta su rekli? Lažu. Odmah, istog trenutka, su ga odbili. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je podnio te gobe. A to jest, 40 godina među njima živio, šta? Sa povjerenjem, odnosno dokazan svojim povjerenjem, a onda oni su ga odbili sallallahu alejhi ve sellem. Ben Hašim i Ben Kureyza. Nije Ben Kureyza. Ben Abdulmutalib al-Hadik. Ko se najviše borio protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Koji? Ebu Leheb. Od njegove familije. I također Ebu? Džehl. Ebu Džehl. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije samo podnio ono što je podnio što vi znate. Nosio je mnogo gore stvari. Nazivali su ga sahirom. Nazivali su ga pjesnikom. Nazivali su ga lažom, bolesnikom, luđakom, sallallahu alejhi ve sellem. Pa mislim da se me podnosio. Nikada nikome nije odgovorio. Što je jedan od, šta? Važnijih aspekata u davi. A to jest, kad si slab i kad nemaš jaku zaštitu, kako trebaš se ponašaš u jednom društvu? Ne da se asimiliraš, nego da ostaneš, da ustraješ na onoj inače vijesi, ali polako da širiš misao istine. Kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
i radio 13 godina. To jest najprije u javnosti, dok nije nekolicina i primila islam, a onda je pozvao svoju rodbinu, a onda pozvao ih, dakle sve Mekelije, sve Kurejšije. Jednom prilikom Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je tavafio oko Kabe. Kad god bi naišao pored Kurejševičkih glavešina, oni su ga zadirkivali. Dakle, govorili smo ružne riječi. Drugi put je naišao, isto smo rekli. Treći put je naišao, isto smo rekli. Pa je on stao, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tavafio, pa je stao i rekao: ovi ljudi, dakle, koji imate razuma ili ga ne imate, pustite čovjeka neka hodi svojim putem, pustite me da jedim svojim putem. Kaže, pa je otišao. Ebu Džehl kaže: tako me Allaha, ako se pojavi sutra, smrskat ću mu glavu kamenom. Kaže, pa su Kurejše poranile i ustale i čekale da vidi šta će Ebu Džehlu raditi. Pa je vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kako u hladovini Kabe klanja. Gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem običavao da klanja? U kojem dijelu? Molim? Kamu Ibrahim? Ne. Između Hadžerul Esveda i Rukn Jemanija, jemensku ćoška, prema Jemenu krenuto. I kaže, dok je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tu boravio, Ebu Džehl je ponio stijenu da mu smrska glavu. Onda su primijetili, dakle, njegovi, primijetili su glavešine, kako kamen ispustio i počeo se rukama vranto tresući. Kažu, kako su ga zvali, Ebu? Ebu Hakem. Ebu Hakem. Kaže, šta ti bješe Ebu Hakem? Kaže, kad sam se približio Muhammedu, na mene je krenula deva sa velikim usnama, pa sam mislio da će me probutati. Šta Allah subhanahu wa ta'ala poslao jednog od svojih vojnika da odbrani Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako, kada je objavljena sura Tebet je da je bi leheb wa teb, ma agna anhu maluhu ma keseb, se jasla naran bata leheb, wa mretuhu hamma letrat. I njegova žena koja je nosila trd. Šta? Kaže da je došla kod Kabe, isto nosila je kamen i kaže, gdje je Muhammed da mu zabijem ovaj kamen u usta? Kaže, Ebu Bekr pripovida, pa sam shvatio da ne vidi, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sjedio kraj Ebu Bekra. Kaj, pa sam shvatio da ga ne vidi. I otišla je i prijeteći Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allah subhanahu wa ta'ala prikrio, jer je mogla naneti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, bojazno mogla ga je pogoditi kamen. U svemu tome, dakle, o onome što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doživio kod svog naroda, njegova ustrajnost u davi, na šta ukazuju? Da čovjek ne smije odstupiti od širenja istinske riječi koliko god da ga pritišću. A to jeste, kada bi nekom od nas došli i rekli: vi ste luđaci, vi ste nenormalni, vi ste fanatici, radikali, vi ništa ne znate, glupate i tako dalje. Šta se desilo sa nama? Veliki broj je onih koji su posle rata letile su brade, letili su nikavi, upravo od takvih riječi. Zašto? Nije bilo ustrajnosti. Zašto? Nije bilo iskrenosti. Jer mnogi su htjeli da probaju Allahovu vjeru, ono haj ne haj. Ako mi bude dobro, i bit ću. Dok je bilo humanitaraca i tako dalje, dok je bilo para, dok je bilo poslova, mašallah, sve to zamotano, sve zavijene, pokrivene, nema, kad dođu na podjele, gdje svjetinske podjele, nema nijedne bez hidžaba. Mašla, sve pod hidžabima. Dok Arabi podu podjele pare, nema nijednog hidžaba. Gdje stav stavili u tašice i cekere. Mnogi su iskušani, kažem, bradama. Pustili brade, pa kad su ih vozili, pljuvali, dakle, na ulicu i tako dalje, kaže, ja ovo ne podijeti, ja ću ju skinuti, ja ću biti dobar musliman. Dakle, nisu mogli podijeti ni najmanji. A mojim sada se ne bi podnosio mnogo, mnogo više. Tako da je često, nije se desilo samo jedan put, da su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bacali, kao što je Ebu Džehl učinio jedan put, bacio je drog od devi na njega. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počeo da guši, dok nije prišla njegova kći Fatima, plačući skidala je sa njega, sallallahu alejhi ve sellem, drog sa njegovih leđa. Ili jednom prilikom, nailazili su protiv nje, pardon, pored njega, pa su mu bacali prašinu na glavu. Bacali su mu prašinu, pa bi onda njegove kćeri čistile prašinu sa glavi. Zamislite osjećaj da vas ponižavaju djeca, da se ponižavaju luđaci, da se ponižava sav narod. Kako bi se vi osjećali u takvoj sredini? Koliko bi vas ostalo u islamu? Koliko bi vas krenulo tim putem? A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ustrajao. Festeqim kema umirt. I ustraj kao što ti je naređeno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio svjestan činjenice.
Vidite na sahabi su vremenom, šta je mina? Svi pokazuju na sahat. A Bibi, ja sam zakasnio 15 minuta. Tamo ne imaš. Ja sam zakasnio 15 minuta, tako da ćemo ih nadoknati sad. Tako da, kad se povećao broja sahaba, i kad je dava krenula u javnosti, jedan sahaba jednom prilikom reče, ja ću prvi učiti Kur'an na glas pored Kabe. Ko je to bio? Abdullah ibn Mesud. Pa su mu sahabe rekli, šta? Nema Abdullah, stradat ćeš. Nema Abdullah, stradat ćeš. Eto, neće imati, nema nikoga da te odbrani. Kaže, ja ih se ne bojim, pa im je došao dok je bio vrijeme duhanama, to jest prije podne, a Kurešije su stajali u svojim ložama. Dakle, u Kabe bili su poredani u hladovinama, odnosno sjedili su ili su ležali. Kaj je zatim je proučio, bismillahirrahmanirrahim, na glas. Nije ih se ustačava, kaže. Ar-Rahman, alam al-Quran. Međutim, kako su ga Kurešije prihvatili? Šta je, kaže onome, šta se dere među nama? Ustali se tukli, on se ga udara, on je učio. On se ga udara, on je učio. Učio, dok više nije mogao, kad su mu prosuli krv, on se izvukao i otišao od ashaba. Kaže, rekli su, zato nismo Abdullah rekli da to ne činiš? Kaže, jest. Ako treba istraću opet. Ako treba istraću, opet. Nemojte vi sad na trg, ja vam ti trg, sada je nekako prolazne vatre, da slično na čaši i učiti Kur'an. Ovaj, pa da nasvatim nekom, mada se ne bi, ali dakle desilo, to vam. Međutim, Kur'an ima svoj slast. Nisu Kurešije bile da nisu slušali Kur'an. Jedne noći izašao je Ebu Sufjan ibn Harb, Ebu Džehl ibn Hišam, Jahnes ibn Šariq. Pa su sve trojica došli blizu Muhammedove sallallahu alejhi ve sellem kuće sa tri strane. I namjestili se i slušali. Dok je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanjao šta? Noćni namaz. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od početka poslanstva od svoje smrti bilo mu je naredio da klanja dva rekat noćni namaz. Nama je bilo pet namaza, molim? Tehadžud, salat tehadžud, pardon. Nama je naređeno koliko pet namaza, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi naređeno šest namaza. Njemu je bila obaveza, fars. I kaže, Muhammed, svako, odnosno niko od njih nije znao za onoga drugog. Njih trojica se privukli, prišunjali se, da bi čuli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kako uči Kur'an. Kaže, pa su sjedili do sabaha slušajući Kur'an. Svidilo im se, lijepo ušima, govori o njima, ali na način koji oni nisu naučili. Kaže, kad su krenuli ujutru, sastali se na jednom putu. Počeli su jedan drugo da ruži, kao što ćeš ti, što ti moraš slušati, što će ti bliz njegove kuće, sve jedan, dakle njih trojica jedan su drugom govorili. Onda se, kaže, zaklili, dogovorili se da se neće više vraćati. Kad je došla druga noć, opet su isto ponovili. I tako, treće noći. Zašto? Jer oni kažu, inne fihi le halave. U njemu ima slast. To jest uši ga prihvataju. Kur'an ima svoju mudžizu. Isto kao što sam jedan put spomenuo, primjer onih turista, sjećate se, kad su vidjeli Kur'an, nisu znali čitat ništa, nego su vidjeli Kur'an, pa su čuli jednog šeha kako uči kraj njih. Kad je šeha otišao, krenuo za njim, kažu, izvine, hoćeš nam objasniti šta se nam malo prije čita, kaj to je Kur'an, to je Allahova knjiga, one strane što ste vidjeli tamo otvorene, ja sam ih pročitao. Kaže, nama se svidio rukopis, možemo sad ovo susreti, može, susreli se u hotelu i nakon izvjesnog vremena prihvatili se oba dvoje islam. Zašto? Jer Kur'an ima svoju mudžizu. U načinu pisanja, u načinu, to jest u stilistici govora, izgovora i u svemu onome o svojih činjenica, odnosno informacija koji sa sobom nosi. Molim. Ebu Sufjan, Ebu Džehl i treći ti rekče... Ahnes. Ahnes ibn Šariq. Također u Mekki nisu bile ostavljene ni slabiji među ashabima. Svako ko nije imao zaštite od robova, od potlačenih, bili su maltretirani. Poznata vam priča o Bilalu Habeši. Kako su ga maltretirali, odnosno kako su ga tukli, kako su ga stavljali na sunce, razapijetu, da su mu stavljali kamen na prsa, dok je on uporno govorio ahad ahad, kao više nije mogo da govori ahad ahad, to jest jedan jedan, onda je dizao prst u znak da potvrdi Allahu subhanu ta'ala jednoću. Zbog toga što su muslimani mnogo podnijeli. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
Nije bilo jednostavno. Dakle, pozivaju nešto, a oni podnose. Da bi nakon toga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šta? Rekao, idite u zemlju Abesiniju, to je bila prva hijra, prva hijra u Abesiniju, idite u Abesiniju kod kralja, koji ne čini zuluma, koji će vam pružiti zaštitu i tako dalje. Oni koji su otišli među prvima, dakle, bio je Osman ibn Affan, njegova žena Rukaja, a ko je Rukaja? Kjerka Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Ebu Huzejfe ibn Utbe, njegova žena Sehla bint Suhejl, Zubair ibn Avam, Musab ibn Umair, Musab ibn Umair, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Seleme, njegova žena Umu Seleme, Uthman ibn Maz'un, Maz'un, Amir ibn Rabija, njegova žena Leila, kći Ebi Hathmeta, Leila, kći Ebu Hathmeta, Ebu Sebre i Suhejl ibn Bejda. Njih 14. Njih 14. Gde su muškaraca? Suhejl ibn Bejda. Njih 14. Otišli su prvi. Zatim iza njih je došao Džafer ibn Abi Talib. Amir će Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onda, Kurejši normalno nisu mogli podnijeti da im se stanovnici Mekke odvajaju, jer kad se čovjek iseli na jedno mjesto, on stiče snag, obnavlja svoju energiju, ponovo se priprema zašto na širenje nove dave, širi davu van tog grada, kao što će Šadović priča kad su otišli, ono što je značilo odlazak u Medinu i tako dalje. Kurejši su normalno poslale svoje zaslanike. Šta su rekli? Kaže, naši robovi odbjegli od nas. Zašto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izabrao ovi? Zašto vam sada sada izabrao ovi? Zato što su bili najviše tlačeni i najviše su podnosili u Mekki. Da bi vam sada sada zaštitio. Jer pritisak kad se vrši na jednu osobu, osoba postaje šta? Slabija, odnosno slabiji, jer imunitet, zamislite bolest koja je nonstop napada jednog čovjeka, ako mu ne dadneš lijek, njegov imunitet oslabi i bolest ga shrva. Isto tako je bilo sa njima. Da bi vam sada sada zaštitio, poslao ih je van Mekki, poslao ih je van arapskog polotoka, da bi ih zaštitio od napada mušrika. Inša Allah, nastavit ćemo u drugom dijelu o njegovom povratku. Sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Sve ono, dakle, što se dešavalo u Mekki, nije bilo sa, dakle, gledajući samo crno, tamno, tmuro i tako dalje. Dešavale se lijepe stvari. Najljepše stvari je da su mnogi primali islam. Mnogi su primali islam, tako da je nije ostala ni jedna, dakle, porodica da nije uzdrmana primanje islama njenih bližnjih, odnosno članova porodice. Malo prije sam spomenuo da neprijateljstva, najvećeg neprijateljstva prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koje je bilo pokazano, je bilo od Ebu Leheba i od Ebu Džehla. Ebu Džehla je najviše vrijeđio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pardon. Ebu Leheb je odvraćao od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali ga nije udarao, nego odvraćao, tirivu vlaž, hodao iza njega na hađu, dok je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nudio islam hađijama i tako dalje. Ali Ebu Džehl je najviše nanosio bol Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jednom prilikom je udario Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su u dolasku Hamze Abdul Mutaliba rekli, Ebu Džehl vriđa tvoga bratića. Kaže,
Ebu Hamza je došao i zatekao Ebu, odnosno Ebu Džehla među njegovom družinom i prišao i ni pet niše s lukom ga pukao po faci. Kaže, kako ga udaraš kad sam ja primio njegov vjeru? A nije bio do tog trenutka musliman. Kaže, kako ćeš godin kad sam ja primio njegov vjeru? I dao mu jednu počastio. Kao udario ga toliko da ga je oblila krv. I to je bila najveća pomoć tada za islam. Zato od tog trenutka muslimani su krenuli javno u davu, a još veći plus bio je za islam kad je Omer ibn Hata primio islam, pa kažu, pa smo počeli da klanjamo kod Kabe. Nisu smijeli. Muslimani su bili u Abesiniji. Ona skupina muslimana bili su u Abesiniji. Međutim, Neđaši, njihov kralj, je primio islam. Kada je čuo šta je kod je primio islam, povjeru Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kralj Abesinije Neđaši primio islam i bio je njihov šta? Religijski vođa. Poput Benedikta. 14 ili 16? Koji je Benedikt sad? 16. 16? Možda šta ga ima. Da Bog da nije došao za onima gdje su ostali otišli. Dakle, bio je poput Benedikta u ovom vremenu za ove bjednike. Međutim, kad je narod Neđašije, Abesinska, saznao da je Neđaši primio islam, pobunio se protiv njega. I on fino napiše knjigu. Vjerujem da nema drugog božanstva koji istinu da služi ibad osim Allaha subhanahu wa ta'ala. To jest, ašhedu an la ilaha illallah. Nemojte prevoditi, nema Boga sem Allaha. To je nepravilan prevod. Nemojte to nikad tako koristiti. Dakle, nema božanstva koji istinu da služi ibad osim Allaha. I svjedočim da je Muhammed njegov poslanik. Svjedočim da je Isa, Allahu poslanik njegov rob. I Marijema, da je rič prijemila od ruha, ruhul kudusa. I napiše taj papir i stavi ga sebi na njedra i sakrije ga pod džube. I kaže muslimanima, ja više nemam vlast nad svojim narodom. A ako dignu ustanak protiv mene i smaknu me, i vas će pobiti. A ako ja uspijem, ne smijem, kaže, vas više štititi. Nego, vratite se odkada ste došli. Muslimani su saznali da je ko primio islam. Da je Hamza primio islam i da je ko primio islam još? Omer ibn Hatab. Pa su stekli, odnosno, smogli su hrabrost da se vrati, jer Omer je primio islam. Nije malehna stvar. Pa se vratili u Beku. A onda je Neđaš izašao među svoj narod i kaže, o skupino Habeši, odnosno Abesinaca, zar nisam najpreči čovjek među vama, dakle vama sama? Kažu, naprotiv, jesi. Šta mislite za moj život? Ovo kaj, fekej fepisirati, šta da mislite o moje sira, biografiji, šta mislite o mom životu? Kažu, najbolja biografija, to je najbolji život. Bio im je uzor. Bio im je uzor u pobožnosti i u moralu. Kaže, pa šta je vama? Kaže, ostavio si našu vjeru, tvrdiš da je Isa rob. A šta vi, kaže, tvrdite da je Isa? Kažemo da je Allahov sin. Pa je Neđaši rekao, stavio je ruku na prsa i kaže, ja vjerujem da je Isa ibn Merijem, to jest vjerujem da je Isa sin Merijemin, i ništa na to nije dodao. I onda je rekao, vjerujem da je ovo istina. Oni su mislili da ono što su oni rekli, a on je stavio ruku na pismo. Tako da je ostao u vlasti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je njega, on znao za njegov islam, pa ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vjenčao sa čijom ženom? Onoga Abdullaha, što je otpao od islama, što smo malo prije govorili. Kad je došao u Habešu, odnosno kad je došao u Abesiniju, otpao je od islama, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oženio njegovu ženu, pa ga je Neđaši putem vekalata vjenčao sa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, Neđaši je bio u Abesiniji, ona je bila, ne mogu se tačno sjetiti imena, njegova žena, ona je bila u Abesiniji, pa ih je Neđaši vjenčao. Dakle, ona u Abesiniji, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u Mekki. Što znači da je moguće vjenčati ako čovjek i žena nisu jednom Kristu. To jest, fiksko pravilo. Ti ovdje mlada u travniku, mogu te vjenčati putem čega? Ono je bilo putem čega? I ovo može biti putem telefona, može biti putem, dobro, sad se mora koristiti kamere i tako dalje. Neki kažu, mora postojati neko ko će potvrditi njemu ili njoj istinu da se radi baš o njemu ili o njoj. O njemu ili o njoj. Dakle, može se koristiti to sredstvo putem pisma, to je vekale, odnosno da se opunomoći neko da te oženi ili da te uda. Islam Omera ibn Hatava, radijallahu anhu, nakon Islama Hamze je bio velika pomoć za islam. Abdullah ibn Mesud kaže
Nismo smjeli da klanjamo kod Kabe sve dok nije Omer primio islam. Kad je primio islam, borio se protiv Kurejšija do te mjere da smo smjeli da klanjamo mi pored Kabe. Pa smo klanjali sa njim. A njegov islam je bio spas za sve nas, ashave, Allahovog poslanika, pa i za one koji se vratili za pisini. Dakle, toliko je bilo drago da se vratili. Dakle, imamo zaštu, Omer ibn Hatab nas štiti. Sad ibn Ibrahim kaže, Abdullah ibn Mesud je rekao, Omerov islam je bio oslobođenje. Njegova hidža je bila pomoć. Njegov imaret, to jest njegov hilafet, je bio milost. Klanjali smo kod Kabe od jednog trenutka kada je on primio islam. Međutim, neprijatelji islama i oni koji podmeću neistinitu istoriju islama, šta govore Omeru? Da je bio kafir, tetoviraju njegovo ime sebi na petama, da bi gazili njegovo ime non stop, njegovo ime je Ebu Bekra radijallahu anhuma. Iako se zna da je nije postojala stabilnija država osim u vrijeme Omera radijallahu anhu. Šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kada bi Omer krenuo jednim putem, šetan bi krenuo drugim. Šetan ga se bojao. Šetan ga se bojao. Kod Omera nije bilo cile mile, nego Božji poslaniče, pusti me da mu skinem glavu. Kad god koja greška, kogod je ostupao islamu, kogod je rušio islamu, Hatib ibn Beltea, kad je poslao pismo u Meku, šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Šta kaže Omer ibn Hatab? Božji poslanik, pusti me da mu skinem glavu, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pusti Hatiba, Hatib od učesnika bedra, ne znaš da je Allah subhanahu wa ta'ala pogledao učesnika i rekao, učinite šta hoćete, ja sam vam oprostio. I u mnogim primjerima, kad je Zulhuvejsire, u stvari nije Zulhuvejsire, jedan od Haridža je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, rekao, Muhammed, budi pravda Muhammed, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, teško tebi, koji će biti pravda ako nisam ja? Šta je rekao Halid ibn Velid? Isto što je Omer. Ista teorija, pusti me, pusti me da me skine glavu. Kaže, nemoj da se posle ne priča kako Muhammed skida glave svojim ashabima, odnosno onima koji su živili u njegovom vremenu. Jer nije svako od njih bio ashab, poput ovih koji su odmetali se i otpadali od vjeri. Ashab je onaj koji vidi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, povjeruje njega i umre na tom imanu. A nije ashab onaj koji je vidio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pa nije povjerovao. Ebu Džehl, Ebu Leheb, svi su oni vidjeli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu bili ashab. Dok Ebu Sufjan, šta je bio? Ashab, to što je povjerovao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i umro na tom imanu. Razlog njegovog islama bio taj što se Omer ibn Hatab spremio da ubije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je molio Allah subhanahu wa ta'ala pa govorio Allahumma ihdi ahadal Umarain. Ko je drugi Omer? Ebu Džehl. Ebu Džehl. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala uslišao dovu da uputi Omera. Omer ibn Khattab se spremio i čuo je da njegova sestra Fatima bint Khattab primila islam. Također je njen čovjek Sejid ibn Zaid. Kaže, krili se, bojali se od Omera. Ko se ne bojao od Omera? Kad sva Meka drtala od njega. Kaže, krenuo je prema njihovoj kući. Krenuo je, dakle, kroz Meku. Pa kada je susreo jedan od Mekele, kaže, gdje se ti uputio? Kaže, uputio sam se onom Muhammedu koji je odmetnuo od vjere svojih očeva, koji je razvojio porodce, koji je rasturio Kurejšije, koji je rasturio Meku i tako dalje. Uplakao nas tamo. Kaže, prečite da je svoje sestre, ona je primila islam. Ona se uputio Fatimi i kada je došao kod njene kući, čuje se urtaha. Na vrata, on su sakrili sahife. Kaže se da je Fatima sakrila sahifu, odnosno, jel, taj dio, znači mi je već bio napisan, da je sakrila podase. I straha da ga Omer ne nađe. Šta ste uradili, nismo ništa. Šta ste to učili? Kaže, to s tebe ne tiče. Kad je čuo sam vas primila islam, kaže, jesam primila sam ja i moj muž. I on je nju udario i raskrvario je. Kad je vidio šta je učinio, pokajao se. Kaže, devi meni prušt, devi dajte to šta ste učili. Kaže ona njemu, brate, ti nisi čist, moraš se očistiti i tako dalje. I to je bio jedan od razloga da je on primio islam. To jest, bilo mu je žao što je učinio svoje sestri. Ali Allah subhanahu wa ta'ala tio da ode kod svoje sestri, da učini to preče nego da to učini sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, pa da ga Allah radi toga kazni kao što je kaznio i one prije njega koji su nosili Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bog. Jedna od stvari koja se desila također, teških stvari koja se desila Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jeste da su Kurejšije nakon svega toga, nakon Islama i Omera i Hamzi, uveli embargo.
kao što se danas uvodi islamskim zemljama. Svaka koja nije sa nama, ona je protiv nas, teorije modernog doba, u borbi protiv islama, ne terorizma. Šta kažu? Nećemo se sa njima družiti, nićemo sjediti, nićemo trgovati, niti kupovati, niti prodavati, nićemo se ženiti od njih, nićemo ženiti naše za njih i tako dalje. Nićemo imati nikakve komunikacije. Pa su se Benu Hašim odvojili od svih Kurejšija i trpili su. Trpili do te mjere da kada bi našli kožu koja je, su ušla se sa koje su spale dlake, skuhali bi pa bi jelo onu u vodu. Dakle, toliko je embargo doveo do situacije, dakle to okruženje, ta izolacija, doveo do patnje i bola. Međutim, trpili su. Zatim, sljedeća stvar koja se desila Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je smrt koga? Hatidže Ebu Taliba. Teško mu je palo sallallahu alejhi ve sellem. Jer Ebu Talib je štitio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kurejši je dolazili kod njega, kod Ebu Taliba, i govorili, jednom prilikom došli, rekli su, Ebu Talibe, on nas ruži, on nas, dakle, ponižava naše božanstva. Reci, nek se smiri. Ebu Talib mu ništa nije rekao. Pa su vidjeli da Ebu Talib nije muca. Kaže Ebu Talib, smiri ga, ako ga ne smiriš, reci mu, ponudi mu, hoće li imetak da mu dadne, hoće li žene da mu dadne, hoće li kraljevstvo u Mekke da mu dadne. Međutim, nije prihvatio. Pa su rekli Ebu Talibu, smiri ga, jer ćemo ga ubiti. Kaže Ebu Talib, dok sam ja živ, nećete ga dotaći. Nećete ga dotaći. Jer kod Arapa je čast u porodici velika stvar. Bili su mušrici, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio musliman, odnosno bio je poslanik, ali šta? Štitio ga Ebu Talib, kao mušrik štitio je muslimana. I onda su mu došli i rekli, evo ti najbolji momak od naših momaka. Ti ga hrani, nek bude tvoj, a mi ćemo Muhammeda ubiti u zamjenu. Kaže on, kako ste vi ahmaci, ja da hranim vaše dijete, on kaže, ja utijem u Ibneku, da hrani vaše dijete, a vi moje da ubijete. Ono, znaš, fura, hajmo, šetnja od mene. Dakle, Ebu Talib nije bio neznalca, bio je mudar čovjek. Šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem o njemu? Kaže, umro je kao mušik. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao u smrtnom času kod Ebu Taliba i kaže, Amidža, rec riječ kojima ću ja zauzmati kod Allaha za tebi. Pa su koji govorili, sad ćeš umrijeti, zar će umjeti na vjeru drugoj vjeri tvojih očeva, zar će napustiti vjeru svoje oči, zar će napustiti vjeru svoje oči, tako dalje. Više puta ste ponovili, dok on nije rekao umrit će na vjeru svojih očeva, pa mam se da se nekaj zauzimati se, da bude kakva patnja. To jest u najnižem, plićak džehennema. A plićak džehennema što znači? Dvije žeravice kod peta da proključa mozak. Mozak, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Nakon izvjesnog vremena, onu sahif koju su Kurešije napisali protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem njegove familije, koji su okačili u Kjabi, mrav je izgrizu, neki kažu crv, neki kažu mrav, neki tako dalje, izgrizu je, osim dijelove gdje je bio spomenut ko? Allah i Muhammed. Allah i Muhammed. I Kurešije više nisu mogli to podnositi, jer prekinu se odnose sa svojim, dakle, građanstvom i narodnjacima, pa su se dogovorili da dokiru samu sahifu i sve ovi problemi koji su desili Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u smrti Hadidže i Ebu Taliba. Hadidža mu je bila prva podrška, prva koja je primila islam, koja je uvijek stajala uz njega. Kad mu je došla objava, sallallahu alejhi ve sellem, požurio je iz pećine Hira. Požurio je iz pećine Hira. Naime, Džibril ga je stisnuo. Džibril ga je stisnuo i rekao, uči. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, stisnuo me toliko da sam mislio da će mi duša izići. Zašto ga je stisnuo? Ne samo to, nego da shvati da je teška stvar koja mu to dolazi. Nije lako što će doći objava Muhammede. Kaže, ja ne znam učiti. Kaže, pa me je stisnuo drugi put, uči. Kaže, pa sam mislio da će opet kada je ruh izaći. Kaže, ja učiti ne znam. Treći put, jedan četvrti put, kaže, ikra bismi rabbike, halak. Čitaj u ime gospodara koji ih stvara. Halaka min insana min alaq, stvara čovjeka od ogruška. I tako da je prvi pitaj se. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa kao da mi se uklesalo u srce, pa sam pručio za njim. I tako je čitava objava bila, uklesala se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u njegovo srce. Da nije zaboravio sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa sam izišao iz pećine Hira prestrašen. I gdje god bi se okrenuo, vidio bi Džibrila.
A on bi govorio sa nebesa, Muhammede, ja sam Džibril, ti si Allahov poslanik. I tad kad je prva objava došla, shvatio je da je Allahov poslanik, ali se prepuo, sallallahu alaihi wa sallam. I potrčuje kome? Hatidži. Potrčuje Hatidži radi Allahu anha. I kaže, Hatidža, desilo mi se to i to. Kaže, hodi vamo. Pa ga je posadila na svoju desnu nogu. Kaže, vidiš li ga sad? Kaže, vidim. Posadila ga na lijevu nogu, kaže, vidiš li ga sad? Kaže, vidim. Kaj zagrla ga je Hatidža, kaj vidiš ga sad, kaj ne vidim. Kaj to nije šeitan, to ti je melek od Allaha. Zašto? Jer melec ne pristupuje kad čovjek priđe svoju ženu onako kako priđe, jel, kod odnosa. Kaj pa ga je pustila, vidiš li ga sad, kaže vidim, ponovo se Džibril vratio. Pa ga je prigledala, kaj ne vidim ga, kaže, to ti nije šeitan, to ti je melek od Allaha. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šta? Pokrili su ga. Uhvatio ga je, šta? Strah i zebnja. Allah subhanahu wa ta'ala, ja ejuhel mudesir, kum fa enzir, wa rabbeke fa kabir, wa thijabeke fa tahir, wa ruđze fa hđur, wa la tenun te stakfir, wa la rabbeke fa sbir, i tako dalje. O ti pokriveni, ustani i opominji. I svoga gospodara veličaj. A ne boj se zavući, ko što mnogi kad ih pritisnu, bježi. Gde potpiši ugovor, pristajemo mi na kufr vaš, vi ste u pravu, vi ste sila, vi ste Muja, Hama, Pipa, ostala ekipa, može sve. Ne začuneš da Allah subhanahu wa ta'ala može i Muju, i Hama, i Pipu u jednom trenutku uklanuti. Allah subhanahu wa ta'ala je uklanjao i one. Halal tako odstupio nekao si od same teme, ali ne mogu da podnesem neke činjenice, odnosno neke stvari koje se promiču našim narodima. Allahi, oni naši stari djedovi, nisu bili zajmari, odnosno nisu bili tutehamoni. Svašta su znali. Svašta su znali. Ali su uvijek govorili, ne daje vlahu da ti vlada. Ne daje vlahu da ti vlada. Ako ti bude kaj vah vlada, nema više sine ni tebe. To nikad nije zaboravio to svog djeda. On me odrano i roca nisam imao. I uvijek je to govorio. I uvijek je, što ti misli onaj podcinio, misli ti onaj zasinio. Dakle, onaj koji ti je neprijatelj, onaj koji ti je kovaj jaran, misli ti njih dvojica isto. Dok danas muslimanom se promičuno se promiču. I tako dalje. Dakle, objava je stigla Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio kako? Sa strahom. Prvo je potiču Hatidži. I onda kad je umrla Hatidža, umrla podrška, umro Ebu Talib, umrla druga podrška, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio totalno skrha. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala svog roba ne ostavlja. Senetul huzn. Godina tugi. Ali Allah subhanahu wa ta'ala priprema za Muhammed šta? Sallallahu alejhi ve sellem. Isru i mirač. Isru i mirač. Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio doveden burak. To je, kaže, bila životinja koja je prenosila sve prethodne vjerovjesnike. Prenosila je sve prethodne vjerovjesnike. Svoju kopitu bi stavljala onda gdje je dopire pogled. Zamislite hajvana koji na horizontu, horizont u toplim zemljama, koliko je dug horizont? Nije kod nas ima magle. Kod njih nema, horizont je plaho, plaho daleko. Stavila bi kopitu gdje je dopire pogled. Kaže, postidila se da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzjaši. Pa joj Džibril rekao, nek te uzjaši, sagni se pred Muhammedom, jer si nosila i sve vjerovjesnike prije njega. Zatim je prenila do Bejtul Mahdisa. Subhanalladhi yasra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna. Hawli. Neka uzvišen onaj koji prenio svoga roba od Mesjidul Harama do Bejtul Mahdisa, do harema koji smo mi učinili blagoslovljeni. Do najodaljenije džamije, Mesjidul Aqsa, najodaljenije džamije, koji smo mi učinili blagoslovljeno. Dok danas je ispunjavaju ko? Najgora Allahova bića. Najgora Allahova bića. Koji nikad poštivanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala nisu imali. Nikad poštivanje prema Allahu subhanahu wa ta'ala nisu imali. Otvarali šta Allah subhanahu wa ta'ala spava, da jedi, da šeta dženetom, da ne zna gdje je Adem se sakrio, da ne zna gdje se Hava sakrila nakon što su kušali zabranjeno drvo, da se
da Allah naručio lepine, da je Allah da ga služi Ibrahim, ne uzbila, da je Allah škrt, da su ruke stisne i tako dalje. Narod koji ne, više ne poštuje Allaha subhanahu wa ta'ala. Kršćani mnogo više poštuje Allaha nego što to čine Jevriji. Hoće li mene Džegod prozva? Nek prozovu. Zatim je, kaže, Džibril donio tri posude. Donio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tri posude. Halal. Pa sam susreo Ibrahima, Musu i Isu. Međutim, ova priča ima malo kontradiktornost sa onom koju ćemo kasnije spomenuti, i šala progovorit ćemo nešto i o tome. Našao sam Ibrahima, Musu i Isu i skupinu vjerovjesnika kojima sam, šta? Predvodio ju namazu. Što znači da je ovaj ummet preči da predvodi svakoga drugoga. I to ko da predvodi nas? Ko će da predvodi muslimane? Čovjek od Arapa. E, kako će neko sad reći? Jel ti govoriš da Arapi imaju prednost nad nama? Ima Arap prednost nad nama? Molim? Imaju prednost. Imaju prednost. Nemaju u globalu gledajući prednost kada govoriš, to jest, kako vam se ne kaže, nema razlike između bijelca i crnca, nema razlike između Arapa i Arapa, osim po bogobojaznosti. Međutim, u suštini vodstva, Arapi imaju prednost nad nama. Arapi imaju prednost nad nama, jer vam se mnogo hadisa spominje, šejh Tajmije u knjizi Ihtida Siratul Mustaqim, kaže, vam se ne rekao, ja sam najboljih naroda, to jest od Arapa, najboljih plemena, najboljih potom, odnosno najboljih predaka, ja sam Muhammed, sin Abdul Mutaliba, to jest izloze Abdul Mutaliba. Kaže, pa mi je donio Džibril tri posude, u jednoj je bilo mlijeko, u drugoj je bio alkohol, u trećoj je voda. Kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pa sam čuo kako neko govori, ako uzme vodu, potopit će se i on i njegov narod. Ako uzme vodu, potopit će se i on i njegov narod, to jest njegov ummet. Ako uzme alkohol, zalutat će i on i njegov narod. Ako uzme kiselo, pardon, uzme mlijeko, u arapskom se prevodi kao kiselo mlijeko. Ako uzme mlijeko, bit će upućen on i njegov narod. Kaže, pa sam uzeo posudu sa mlijekom i napio se iz njega. Pa je Džibril rekao, alejselam, hudijet umetuke ja Muhammed, krenuo si pravim putem i tvoj umet je krenuo pravi put, pravim putem. Također postoji druga predaja u kojoj se kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bilo donešeno, da je donešeno dvije posude, to je alkohol, odnosno vino, i u drugoj posudi mlijeko. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavijestio Kurejšije o Haberu i Sre Mirađa, šta su Kurejšije rekle? Naše karavane putuju do Bejtul Magdisa mjesec. Vraćaju se mjesec, a kada ti su u jednoj noći. Pa se ismijavali sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. A onda su otišli kod koga? Ebu Bekra. Ebu Bekra. Kaže Ebu Bekra, tvoj, kaže, prijatelj smatra da je otputovao. Gdje? Bejtul Magdis. Pa su rekli, pa je rekao, opiši mi Božji poslaniče, Bejtul Magdis. Ebu Bekra je putovao, trgovac je bio. Kaže, mam sam selem, pa mi Allah uzdigao Bejtul Magdis, približio ga meni, ja ga gledam i opisujem ga njima. Allah subhanahu wa ta'ala me dao, isto kao što vi gledate na kinoprojektor. Kaže, nisam sumnjao ni u jedan njegov dio. Kaže, šta god bi ja rekao, Ebu Bekr bi rekao šta? Sadekt, istinu si rekao. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala, šta? I nazvao ga objavom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga je proglasio sidihom, to jest onim istinoljubivim. Šta god je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, on je potvrdio. I prije što je Ebu Bekr došao kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, povjerovao sam mu da mu Allah objavljuje iznad sedam nebesa putem Džibrila objavu, kako da ne povjerujem da je bio u Bejtul Magdisu u jednom dijelu noći. Drugo pitanje. Kako Aisha kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je odveden u snu? Je li odveden u snu ili tijelo? Ispravnije mišljenje da je tijelom i dušom. A to jest, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, neki slavni onaj koji svoga roba nije rekao duš svoga roba, niti sno u snu svoga roba, nego svoga roba, dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otišao. I kada čovjek izađe iz zakona ove sfere, mi smo jedan put o tome govorili, čini mi se, da se na njega ne odnose zakoni zemlji. To jest, koliko god je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proboravio van našeg kosmosa, i kad se vratio, postelja mu je bila topla.
Kako to kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio u kucu, klanjao, pa kad izašao iz ove sfere, obišao džennet i džehennem, pa obišao, vidio takve takve ljude, hodoj, hele, ne isti. Nije isti zakon. Molim, tamo vrijeme nije ograničeno kao što je ovdje. Dakle, ljudi imamo 24 sata u danu noći, tamo toga nema. Tamo je šta? Vječnost. U džennetu i džehennemu je vječnost. Nema vremenskog perioda. Nema vremenskog perioda. Tako kako bi se vratio, zateko je postelju toplom. Šta je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio od ajeta na miražu? Kaže, kad sam završio Bejtul Maktisu, odveden sam na miražu. To je, kaže, mjesto, dakle, odveden sam u pravcu miraža, to je mjesto, kaže, gdje vaš mejt, odnosno čovjek koji dolazi časni smrt, gleda kad mu se duša vadi. I svako gleda prema putanju koju imam se napravio na miraču. Došao sam kod jednog vrata od nebesa, pa su mi meleci koji čuvaju vrata, odnosno rekli su da se taj melek zove Ismail. Ispod njegove vlasti, odnosno nadležnosti, je bilo 12.000 meleka. A ispod nadležnost svakog od tih meleka je bilo još 12.000 meleka koji su čuvali, pa su rekli. Čuvaju ulazak u nebesa, Habibi. Jer šta ti misliš da džini šetan tek tako mogu hodat gore dole? Imaju grance, imaju granični punktovi. Nema pronošenja harama. Nije koja naše službe granične. Evo tebi, Arane, malo, idem ja svojim putem. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori o ovim, dakle, svom događaju na miražu, učio bi vema ja'lemu džunude rabbike illahu, vojsku tvoga gospodara ne poznaje niko osim on. Pa su rekli Džibrilu, dakle, čuvari nebesa, ko je to? Kaže Muhammed, zar je, kaže, poslan? Jeste. Kada poslan je? Pa su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doveli za dobro. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada je ušao na nebesa, vidio je ljudske duše. Pa je vidio čovjeka, vidio je duše u dobru i zlu. Pa je vidio čovjeka koji ih gleda. Kad prošla neka, kaže, duša, rekao bi, lijepa duša izišla iz lijepog tijela, a drugima bi rekao, loša duša izišla iz lošeg tijela. Kaže, ko je ovo Džibrilu? Kaže, to je tvoj otac Adem. To je tvoj otac Adem. Jer Adem, alejhis selam, otac svih nas, gledao je duše svih ljudi. Pa mu je bilo žao, jer ono djeca i ono djeca. I dobri i zli njegova su djeca. Pa mu je bilo žao za onima koji su zlu. Pa bi rekao, uf, kada je ružna duša, loša duša iz lošeg tijela. Zatim sam, kaže, vidio ljude koji su imali gubice poput gubica ili usne poput gubica deva. Imali su, kaže, u svojim rukama žeravice. Onda su ih, kaže, bacali u usta da bi izlijetala na njihove stražnice. Pa sam rekao, ko su ovi Džibrile? Kaže, to su oni koji jedu i metak je tima na nepravedan način. Zatim sam vidio ljude koji su imali velike stomakove, čija je sudbina bila poput porodice, odnosno faraonovi naroda. Bili su dovedene do vatre, nisu mogli da se od nje odbrane, nego im parala lica. Pa sam rekao, ko su ovi? Kaže, to su oni koji su jeli kamate. Zatim sam vidio ljude koji su u jednoj ruci držali lijepo i debelo meso, a u drugoj su ruci držali lešinu, pa bijeli lešinu, a ostavljali su lijepo meso. Pa sam rekao, koji su ovi Džibrilu? Kaže, to su oni koji su ostavljali ono što im je Allah dozvolio žena, a uzimali su ono što im je Allah zabranio kod njih. To jest oni koji su bludničili. Zatim sam vidio žene koje su okačene za svoje dojke, pa sam rekao, ko su ove Džibrile, kad je to su one koje su podmetnule svojim ljudima djecu koja nisu njihova. Dakle, zatrudila negdje, pa dana podmetla i kaže, ovo je tvoj sin, on nije njegov sin. Međutim, danas šta se koristi? DNK test. Što je najveći belaj u Americi. Kako? Papa test. Nije to. Jes, brate, DNK uzma djece sa maramice ako ima krv, ako ima pljuvačku. Bilo koji način dokazuju da li su očevi. Papa je drugo. I u puno slučajeva se dokazalo šta? Da im nisu očevi. I onda dolazi do razloga takva i tako dalje. Kaže, zatim,
Mohamed se nastavlja priču, jer na prvom nebu je vidio koga? Adama, alejhiselatu vesselam. Kaj zatim sam uzdignuo na drugo nebo, pa sam vidio Isu ibn Merijama i Jahju ibn Zekerijaha. Zatim sam podignut na treći nebo. Doći vam u ispitu, dakle, koje je nebo i koji poslanik, pa ćete povući strelice. Na prvom nebu Adem, na drugom pardon, Isa i Jahja, alejhima selam. Vi pišete tri i samo ime poslanika, nemojte pisati sve. Zatim sam na trećem vidio, kaže, čovjeka čije lice bilo poput punog mjeseca. Dakle, okruglo je, plaho, lijepo, svijetlo se. Pa sam rekao, ko je ovo Džibrile? Kaže, ovo je tvoj brat, Jusuf ibn Jakub. Zbog ljepote. Sada kaj imamo sada selema njemu? Kaže, on je njegova mati, dato im je šta? Pola ljepote i dunjaločke. Dakle, svima nama, ako smo lijepi, dato nam je pola ljepote, a Jusuf i njegove majci je bilo dato pola ljepote od dunjaločke ljepote svih ljudi. Pa sam uzdignuo četvrto nebo, pa sam pitao ko je ovo, kaže, to je Idris. Zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proučio Rafa'ana humekana alija, uzdigli smo ga na visoko mjesto. Na petom nebu je bio Harun ibn Imran. Na šestom je bio Musa ibn Imran. I na sedmom ko? Ibrahim alejhi ve sellem. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao do Musa alejhi ve sellem i otišao na sedmo nebo, pa do Allaha, pa se vratio, šta mi je rekao Musa? Šta ti je tvoj gospodar propisao? Kaže, propisao mi je, odnosno pitao ga, koliko ti je propisao namaza? Kaže, 50 namaza svakom danu. Kaže, namaz je težak, tvoja umetka je slab, vrati se gospodaru svojom, pa ga pitaj, nek ti smanji, nek umanji tvom umetu. Kaže, pa sam se vratio, pa mi je Allah subhanahu wa ta'ala smanjio za 10 namaza. Zatim sam ponovo došao kod Musi, pa Musa kaže, vrati se, i tako dok Allah subhanahu wa ta'ala nije smanjio na 5 namaza. A onda Allah subhanahu wa ta'ala reče, kod mene se riječi ne mijenjaju. 5 u dijelima, 50 u nagradi. Zato su u islamu vrijedni jedno dobro za 10 nagrada. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nakon Isra i Miraža i nakon svega toga što su se Kurejši ismijavale sa njim, nije posustao sa davom. Nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odlučio da ode gdje? U Tajf, u Benu Thaqif, ili u pleme Thaqif, da bi pozivao u vjeru. Otišao je, tražeći od njih normalnu pomoć, tražeći od njih zaštitu. Međutim, radilo se o trojici braći. Prvi se zvao Abd Jaleil, drugi Mesu i treći Habib. Bilo su trojica braći. A mislim da se njim ponudio islam. Ojasnio, pojasnio o čemu se radi, ponudio je davu, tražio je zašto, tako dalje. I oni su rekli, svaki od njih, Allah ne zaslužuješ da sa tobom razgovaramo. Mi sa tobom odnose moramo prekinuti, mi sa tobom nemamo ništa zajedničko, tako dalje. Kaže, mame sada selem, obedu su njegove rađaci. Mame sada selem kaže, ako nećete, nemojte me sramotiti. Ako nećete, nemojte me sramotiti. Kaže, ali isto učinili. Nego su šta? Navratili su djecu i mahnite u Tajfu, pa su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem gađali kamenjem. Do te mjere da su ga, šta, ranili, da mu je krv tekla iz, znate ovaj dio iznad pete, između ovih kostiju, kad se udarite, recimo, ako zakačite na vrata na nešto, kako boli. Pa mu su taj dio, sallallahu alejhi ve sellem, raskrvavili. Sve se nije sakrio u vrt sinova od Rabije. Kaže, kad su vidjeli da sakrio u hladovinu od loze, od grožđa, poslali su svog sluga Adasa. Bilo im je žao, kaže, Adas idu kod onog čovjeka i ponudi mu nek se napije. Kaže, Adas je došao, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ono što mu je ponudio, rekao bismillah. Kaže, Adas, to nisu riječi stanovnika ovog mjesta. Ne govori bismillah. Kaže, odakle si? Kaže, ja sam iz zemlje Ninevi. Kaže, iz zemlje odakle je moj brat Yunus ibn Matej. Kaže, otko znaš za Yunusa? Kaže, on je moj brat, ja sam vjerovjesnik kao što je bio vjerovjesnik. Kaže, pa ja da spočeo da ga ljubi po glavi, salala, salala. Trao mu je glavu,
i ubio ga. Kad se vratio, kažu njemu njegov, dakle, on je bio konji sluga, odnosno rob. Kaže, šta je tebi, Blento, luđače, nazvali su ga luđakom, pa ljubiš onoga čovjeka. Kaže, on je vjerovjesnik, kaže, zaželiš da promijeniš vjeru kao što imam promijene, zaželiš da promijeniš svoju vjeru koja je bolja od njegove vjere. Ko je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku? Džibril alejhiselam i Meleci brda. Kaže, Muhammede, ako želiš da ih kazniš, reći u Melecima, pa će ih sad uništiti. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nemoj, oni su narod koji ne zna, nadam se da će Allah smo natraći njihove kičme izvesti potomstvo, koje će obožavati Allaha i njemu priznati tevhid. Svako od nas u tom trenutku rekao, Džibril uništava ih, nemoj ih ostaviti trenutka. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije požurivao. Zbog svoje mudrosti bio je blag. Allah mu je subhanahu wa ta'ala dao na izbor. Nakon toga, dakle, nakon svih tih događaja, u periodima hađa, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je hodao među plemenima, nudio je ljudima islam, ponudio je islam mnogima, ali uvijek iza njega išao njegova Amidža Ebu Leheb i odvraćao ljudi. I govorio, nemojte slušati Muhammeda. Pa je ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem gurao. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, neka propadnu ruke Ebu Lehebova. Jer je non stop Muhammed sallallahu alejhi ve sellem gurao, odgurivao od ljudi, dakle, nemojte slušati njegovu priču. Sve dok se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije susreo s kim? Sa Medinlijama. Sa ljudima iz plemena Hazreč. Sa ljudima iz plemena Hazreč. Zatim, događaj se desio gdje? Na Akabi. Prva Akaba na kojoj je prisustvovalo 12 ljudi. Prisustvovalo 12 ljudi, došli su i prihvatili islam. Kad se vratili sljedeće godine, bilo je 70. Druga Akaba, bilo je 70. Imam sallallahu alejhi ve sellem dali su priliku, odnosno ponudili su da učine muslimani hidžu u Medinu. Kaže, dok su pregovarali i drugu noć kad su došli, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je doveo koga? Koga je doveo? Abbas. Doveo je Abasa. Pa je Abbas rekao, ako ga mislite odvesti i izdati, nemojte ga voditi. Jer među svojim, dakle, među svojim porodicom je jači i smireniji. Ali ako ćete ga pomagati, onda ga vodite. Pa su dali prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Na šta? Na pokornost i poslušnost. I u dobru i u zlu. Da ga neće nikada zapostaviti, ni izostaviti, ni ostaviti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zavjetujte mi se da ste, da ćete me čuvati kao što čuvate svoje izare. Mislim, šta se u arapskom podrazumijeva pod izar? Na ženu. Misle na ženu. Kaže, ćete me čuvati kao svoje žene, zato što je žena zastrta, jel, ono što čovjek zastire i krije, da ćete me čuvati poput svoje žena, to je svojih porodica, pa su prihvatili. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio ashabima da polako odlaze, da čine hidžru. Kad su svi ashabi, odnosno kad su svi muslimani učinili hidžru iz Mekije, ostala je hidžra čija još? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr. Ebu Bekr je požurivao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to jest pokazio želju da želi da ode. Kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj Ebu Bekre, možda će te Allah odrediti prijatelja za hidžru. Pa Ebu Bekr rekao, posle, želio sam da to bude Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Šta je bio razlog, odnosno koji je to trenutak presudio da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učini hidžru? Da Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kurešije, kad su vidjeli da su se muslimani počeli iseljavati u Medinu, rekli su, ako on ode za njima, da će im ponovno potporu, i ako odu oni gdje nisu tlačeni, ojačat će, pa će prinijeti islam na drugi. Islam je za njih bio poput čega? Poput bolesti, tako su ga smatrali, širio se na okolinu, nego sjeli su da raspravljaju. Kaže, okupili su se glavešine, a na vratima je postala Dar Nedve, skupština, narodna skupština. Isto kao danas narodna skupština. Parlament. Kaže da raspravi šta će sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem učiniti. A onda kaže na vratima je stao jedan šejh, pa su pogledali, rekli, ko si ti? Kaže, ja sam šejh iz Nežda. Kaže, rekao je da je šejh iz Nežda zato što oni nikome nisu davali da prisustvuje osim sebi
Zato su oni sami iz nežda. A ko je bio to? Iblis lanetulani. Kaže, bio je u obliku starca. Kaže, pustite me da slušam šta vi govorite, kaže, možda će, kaže, biti dobre odluke i od mene u tom vašoj godini, da se ja nešto koristim. Kaže, pa su pustili. Tu je bio normalno Utbe ibn Rabija, Ebu Sufjan, Ebu Džehl, Džubeir ibn Mutim, Haris ibn Amr i mnogi drugi, dakle, od mušrika, glavešina mušrika. Jedni su rekli, šta, hajmo ga staviti u okove, staviti ga u zatvor, pa tako nek živi dok mu smrt ne dođe. Kaže šeitan, Iblis, nemojte, ako ga stavite okove, njegov prijatelj kad čuju, neće sigurno se strpiti, doće, napast će vas, oslobodit će ga, doće, ako vas ne napadnu, oslobodit će ga, i ne budete čuvali, tako dalje, i otiće. Kaže, dobro, neće. Drugi prijedlog je bio šta? Kaže, da ga protiramo iz zemlji. Šeitan reče, ako ga protirate iz zemlji, on će opet ojačati, otići kod svojih ashaba i ponovo će širiti islam, napadat će vas i tako dalje. Kažu, upravo su, nećemo. Ebu Džehl kaže, ubit ćemo Muhammeda tako što ćemo iz svakog plemena uzeti po jednog mladića, dati im sablje i onda ne ga napadnu u njegovoj postelji i ne ga ubiju. Benu Abdul Mutalib, odnosno Benu Hašim, neće se moći boriti protiv sviju nas. Mi ćemo podijeliti krvarinu na sebi, plaćemo im krvarinu, dakle nas pa minakog nas ima, i onda riješit ćemo se Muhammeda. Kaže Iblis, to je najbolje mišljenje što sam čuo, kaj to učinite. Iblis je pristupao i podržao. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala svog poslanika nije ga prepustio njima, nego mu je objavio da se pripremi za hidžru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poduzeo neke korake. Prvo što je uradio, pripremio je Aliju radijallahu anhu, wa karamallahu vejhe, pripremio ga je prijatno. Prijatno. Kao što Slovenci rekli, dobar tek. Pa eto. Ne pratiš. Prvo što je učinio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ostavio je Aliju radijallahu anhu u svojoj postelji. Tu jest kad god mušici provjerili, mislili da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem leži. Uvijek su govorili ima vakta, dok uđemo u noć, ubit ćemo ga. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad izlazio, šta je učio? Slobodno redite. A ta je sura svetnja u Bosni. Jasin. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio Jasin, Kur'an al-Hakim, inneke la minel mursalin. Allah sirat mustaqim, tenzil aziz rahim, sve ok nije došao, fahšajnahum, fahum labsirun, i mi smo ih šta? Slipim učinili, pa oni nisu vidjeli. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izašao i bacio im po glavama prašinu. Kad se probudili, uletili, upili sablje, ali ja se otkriju, vidjeli su da, šta, da su prevareni. Allah subhanahu wa ta'ala je zaslijepio, nisu vidjeli kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izašao iz svoje kuće. Drugo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učinio, jeste da je izabrao sebi prijatelje za putovanja. To je bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Treći, što znači da čovjek ne treba nikad putovati sam. Treći, uzeli su za najamnika, odnosno vodiča, Abdullaha ibn Erkata. Bio je mušrik, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga uzio za svog vodiča. Abdullah ibn Erkat. Zatim, četvrto, ono što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio, odnosno vodič, jeste da ih nije poveo klasičnim putem Meka Medina, nego je odveo okolo. Dakle, da zaobiđu, to jest da mušici ne znaju. Međutim, kad su došli kod Gar Seur, brdo Seur, na njemu pećina, sakrilo se, vi znate priču da su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pratili mušici, pa kad su došli do pećine Seur, kaže Ebu Bekr, Boži poslanik, da je neko od njih pogledao ispod svoje nogu, vidio bi nas. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, Ebu Bekr, šta misliš o dvojici sa kojima je Allah? Sa kojima je Allah treći. Tu je tu, jel? Hajde, čao. Dobro, ako si ti rekla, to je to.
Salama, Sayyidina ve Nabina Muhammed. Iako je trebaš spomenuti o Suraki. Propadao je ko?